Vlada Srbije usvojila je predlog strategije povećanja izvoza Srbije za period od 2008. do 2011. godine, a cilj je da se promeni struktura izvoza kako bi se povećalo učešće proizvoda više faze prerade, odnosno da u ukupnom izvozu kapitalna potrošna dobra budu zastupljena 65% umesto sadašnjih 43%. Ono što karakteristiše i što je svima poznato, a to je nedovoljna konkurentnost srpske privrede, zatim veoma nizak nivo i visine izvoza po glavi stanovnika. To je negde oko 896 evra, za razliku recimo od Hrvatske koja ima preko dva puta veći nivo ili Slovenije preko 11 puta. Tako da prema procenama nama zaista treba dugo godina da bismo postigli ovako neki nivo. S druge strane, jako je učesnici, veliki je broj učesnika u spoljnotrgovinskoj razmeni, dosta je, da kažem, razjedinjen taj sektor, jako je mali broj velikih izvoznika, znači procenjuje se i računa se zapravo prema zvaničnim podacima svega, dve kompanije imaju izvoz preko 100 miliona dolara. Šest kompanija više od 50 miliona evra, o evrima se radi, a 66 preduzeća više od 10 miliona evra. Tako da u tom smislu su i opredeljeni neki ciljevi, a oni se odnose na sledeće. Znači da rast ukupnog izvoza roba i usluga bude negdje u proseku oko 25% godišnje, da se međutim poveća učešće kapitalnih i potrošnih dobara u ukupnoj strukturi sa 43% na 65% i planira se, znači utvrđena su ta prioritetna tržišta. Ključna tržišta za izvoz su pored Evropske unije zemlje sa kojima je potpisan CEFTA sporazum koji se odnosi na slobodnu trgovinu, zatim Rusija, Ukrajina, Belorusija i Kazahstan kao i zemlje Bliskog istoka i Severne Afrike. Planirano je da se u cilju finansijske podrške izvoznicima sa 50 miliona dolara budžetskih sredstava dokapitalizuju agencije za finansiranje izvoza i njihovi krediti oslobode od obavezne rezerve. Naravno, za ovo je potrebno da pre svega završi se proces privatizacije, još uvek smo opterećeni brojnim problemima. Drugo, da se stvori određeni servis, da se stvore određene usluge, takozvani one-stop shop, za izvoznike, znači mesta gde bi mogli da se dobijaju informacije o, znači, čitavom nizu informacija vezano za analizu tržišta, baze podataka izvoznika, za stvaranje mreže izvoznika, uopšte taj edukativni centar, savjetodavne usluge, znači nešto što bi bilo zaista u direktnom posticaju izvoznika. Onda ono što je takođe bitno, to je svakako devizni kurs, njegova stabilnost, što je opet u rukama Narodne banke Srbije, ali i vlade Srbije, da se uporedo, znači, sa ovim merama radi i na merama fiskalne politike, na smanjenju javne potrošnje i naravno da se obezbedi neko osiguranje od valutnih rizika. Strategija predviđa da se osvoje nova tržišta i da se broj preduzeća koja godišnje izvoze u vrednosti veće od 10 miliona evra poveća sa 66 na 120 do 2011. godine, da se smanji učešće spoljnotrgovinskog deficita kao i da se poveća nivo direktnih stranih investicija. Radi ostvarenja ciljeva strategije potrebni su i da se reši status preduzeća sa društvenim kapitalom do 2009. godine, da se stvori efikasni servis za izvoznike, stabilan devizni kurs, povoljni i unapređen sistem finansiranja i osiguranja izvoza, da se smanji broj administrativnih prepreka, poveća izvoz na bazi inovacija, unapredi infrastruktura i imidž Srbije u svetu.